120 sekundi. Televizije Banat. U Vršcu je epidemiološka situacija stabilna. Prema rečima doktorke Ljiljane Lazić iz Zavoda za javno zdravlje u Pančevu, broj testiranih u Vršcu kao i osoba koje su se javljali u COVID ambulantu smanjen je, što prema njenim rečima ukazuje na stagnaciju broja bolelih. Svakako preporuka je da se građani i dalje pridržavaju svih propisanih mera. Svi građani koji čekaju rezultate PCR testa na COVID-19 mogu od sada da se prijave na besplatni automatski servis na portalu e-uprave i dobiju obaveštenje onog trenutka kada im bude gotov rezultat, rekao je direktor Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović. U tri koraka građani unošenjem svog JMBG broja, unošenjem mail adrese na koju žele da dobiju notifikaciju ili opcijono SMS-a, odnosno broja telefona, prijavljuju se za tu notifikaciju. Onog trenutka kada bude gotov njihov PCR test, dobit će mail ili SMS poruku, dodao je Jovanović. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da će preko banke Poštanske štedionice izvršiti isplatu novčanih naknada za jun mesec, i to redovne novčane naknade nezaposlenim licima u sredu 22. jula i privremena novčana naknada licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohije u četvrtak 23. jula. Predsednik opštine Alibunar obaveštava sva zainteresovana pravna i fizička lica da se zbog kratkih agrorokova u najkraćem roku prijave na treće javne pozive raspisane od strane predsednika opštine Alibunar 17. jula ove godine. Za vršenje usluge skidanja i transporta useva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, koja se koristi bez pravnog osnova i skladištenje poljoprivrednih proizvoda koji su skinuti sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, koja se koriste bez pravnog osnova. Rok za dostavljanje ponuda je 5. avgust ove godine do 14 časova. Tradicionalna trka u stepenice, koja godinama izaziva veliko interesovanje učesnika, ove godine neće biti održana. Izvršni odbor Vršačkog atletskog kluba 1926, posle mnogo razmišljanja i savjetovanja, ipak je doneo odluku da se trka za ovu godinu otkaže, saopštio je predsednik VAK 1926 Nenad Habibović. U Vršcu danas sunčano i toplo, uz najvišu dnevnu temperaturu do 31 stepen. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.